u glavni stožer snaga, ali na našu posljednicu, da je onako odlično okolskih godina odlično formalna mogućnostima. Drago mi je što ste ovdje. Imamo naše suradnje između dve armije, suradnje u obrazovanja i dve vojski, a željela se i u... Nije samo deklarativna, verbalna, u pravom smislu reći. Svi građani naše zemlje prepoznaju. Što se nas tiče, pripadnici oružanih snaga, oružanim snagama i u podrške što kontinuirano dobijemo Republike Hrvatske.